brzo, najvažniji članovi koalicionog sporazuma bivaju prekršeni. Citiram član 1. Potpisnici ovog sporazuma su saglasni da će politički funkcioneri opštine Budva da se uzdržavaju od javnog komentarisanja tema i pitanja i učestvovanja u događajima čija bi posljedica mogla da bude povreda nacionalnih, etničkih, vjerskih sentimenata građana Budve i Crne Gore, uz puno poštovanje Ustava i zakona. Sasvim je jasno da se predsjednik opštine opredijelio da bude predsjednik samo dijela građana Budve i da svojim činjenjem kao predsjednik crkvene opštine povrijedi sentimente onih koji su od njega očekivali da bude predsjednik svih građana.